konkursi su namenjeni mladim poljoprivrednicima i mladim preduzetnicima. Konkurs za mlade poljoprivrednike jeste za dodelu i montažu plastenika. Plastenici su dimenzija 30 metara dužine, 8 metara širine i 36 metara visine. Prilike po sredstvima koja su opredeljena iz opštine Aleksinac i od strane USAID-a u mogućnosti smo da finansiramo neke 6 plastenika i mogu da kažem da je izuzetno veliko interesovanje mladih iz cele opštine Aleksinac, sa svih strana i svih sela dolaze mladi, interesuju se, čuli su za konkurs i već imamo nekih 6 podnetih prijava. Rok za podnošenje prijava je sutra do 14 sati. Siguran sam da će biti više od ovog broja koliko možemo da podelimo ovog puta, ali odredili smo već kriterijume. Komisija će biti paritetna, formirana od strane opštine i od strane predstavnika USAID-a, tako da će na osnovu kriterijuma kao što su veličina poseda, na koga se vodi poljoprivredno gazdinstvo i vrsta kulture kojom se bave kandidati koji su se prijavili, bit će određenih onih 6 koji će ovom prilikom dobiti ove plastenike. Što se tiče drugog konkursa za mlade preduzetnike, takođe je otvoren do sutra 25. do 14 sati. I ovde postoji interesovanje, međutim ja moram da primetim da je manje nego smo očekivali. Na tom konkursu možemo 10 vouchera da dodelimo. Voucheri mogu da se iskoriste u marketinške svrhe, znači u cilju promocije radnje kojim se i delatnosti kojim se mladi preduzetnik bavi. Mogu znači za izradu sajta, za izradu logoa i za izradu nekog štampanog materijala. Kažem, i za ovaj konkurs imamo nekoliko prijavljenih kandidata, međutim kako imamo 10 mesta, vidjet ćemo sutra u zavisnosti od broja pristiglih prijava. Postoji mogućnost da ćemo ovaj konkurs produžiti još na nedelju dana i dati mladim privrednicima mogućnost da u tom dodatnom periodu apliciraju i jave se za ova sredstva.